ue. Ko je šefa tu ue? Ko tam šefa ue? Kaži mu ue. Ti za ue. Kaj smo sta ue? Kaj smo sta? Bogari. Ko je šefa tuka? Tuka ko je šefa ue? Šefa da se poznaje. Ej. U tam, u tam ova toj. E dobre, ja tam šef toj. Ja. Ja čekaj.